ja se furam na republiku, na taj neki republikanizam, ljevičarski republikanizam, da su u svetoj zemlji u kojoj je sad problem, dvije države pod jednim krovom ili kako će biti, šta će biti, da su imali zavnobih, sve bi bilo mnogo lakše. Ma neću da se zovemo isto. Hoću da se zovemo različito, to je bogatstvo. Da prihvatim drugog čovjeka da je Srbin i da je pravoslavac ili da je ateista, da je komunjara. Trojka, šta će trojkama? Zakon je moj program, opusti to. Gdje ti meni reći šta ti, tato ti, tato ti, šta hoćeš? Ne, gdje ćeš to brojanje krvnih zrnaca? Pa dobro, rekao, mislim, sve je na kraju brojanje krvnih zrnaca i hromozoma.